neko mora izgubiti. Ja ne mogu sve. Ja više ne mogu ništa pomisliti. Igor je i pajt. Ja izvojim. Tak je mi dobro na slike iz drona, sam slikao sinicu, je. Joj, to sliko. Svi oduševni, ja slikao sinoć. Aha, iz drona, stvarno. Beo se s drona. Šalim se ono, šalim se ono, sinice, tačka kom. Poštrebić Mohamed. Posebnu dobrodošlicu želim našim gostima i takmičarima iz Makedonije, Bosne i Hercegovine, Turske i Slovenije, takođe i našim sunarodnicima, takmičarima sa Zlatibora. Organizator ovog memorialnog kupa je Skijaški savez Srbije, a tehnički organizator je Skijaški klub Jelenak iz Sjenice i Skijaški klub Amar Ribović iz Sjenice. Pod pokroviteljstvom ustanove za sport opštine Sjenica. Sada bih vas molila sve prisutne ovde da fatihom ili minutom ćutanja odamo počast rahmetli Muratu Gariboviću. Tačnije da dodeli to njegovoj porodici za doprinos u razvoju nordijskog skijana. Pozivam također i nekog od porodice Radmete Murata Gariboviću. Pozivam sve takmičare da dođu na start, a Milanka Petrovića da otvori ovaj memorialni kup, Murat Garibović i olimpijske staze Amar Garibović. Pre svega da pozdravim sve goste, takmičare i trenere, naravno i funkcionere svih saveza, klubova i goste koji su došli da nas podrže. Takođe i takmičarima želimo sve najlepše na stazi i sreće.
rekli ni počnu. Redni broj 3, Kožić Redžep, Sješki klub Rebuša. Broj 4, Hađi Mezović Dževa, Sješki klub Pešter. Broj 5, Agić Bedić, također Sješki klub Pešter. Trka je počela, startala je prvi takmičar. Na startu je sada takmičar sa startnim brojem 4, Hrvat Hadžibrejzović. Molim publiku da pozdravi sve takmičare. Startao je drugi takmičar. Zedi drugi. Ha? Ne. Ja te zovem. Ajmo do kraja, ajmo. Slovena prvi, 5 sekundi, ima Denis. Oj manja, ma idu. Tuva, Đorđe! Ajde, ajde! Tuva, Đorđe! Ajde, ajde, ajde!
Ajde, Ido! Thank you.
Miloš prvi, Rejkan drugi. Sam reis. Osamnaest. Bravo. Bravo. Ajmo Denga. Hop, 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 hop. Bravo, Matko. Dobar, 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 dobar. Oh, kumbi. Go, Bali! Come on!